vlada Brčko distrikta usvojila više odluka o odobravanju budžetskih sredstava za razne namjene. Regulacija korita Blizne na lokaciji Donjeg Brezika u Brčkom privodi se kraju. Javni interes mora biti na prvom mjestu, upozorio supervizor za Brčko Michael Scanlan prilikom posljednje redovne posjete distriktu. U studiju je večeras Dragan Đukić. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. Vlada Brčko distrikta završila je danas ranije započetu vanrednu sjednicu, a potom je nastavila sa redovnim zasjedanjem. Tom prilikom usvojeno je više odluka o trošenju budžetskih sredstava za razne namjene. Vlada Brčko distrikta je u nastavku redovne sjednice usvojila prijedlog o ustupanju zaplijenjene imovine po osnovu prinudne naplate od pravnog lica, čiji je vlasnik jedna kineska porodica. Zaplijenjeno je dosta od jedne trgovačke kuće, dakle poreznog obveznika, dosta kvalitetne robe, trenerki, patika, većinom dječije, i mi smo razgovarali sa Crvenim križom, Krstom, da im to ustupimo. Oni su vrlo zadovoljni kvalitetom i ključem robe i ovih dana. Dakle, vlada je odobrila to da možemo njima ustupiti, pa će Crveni krst po svojim nekakvim metodima rasporediti to. Direktor direkcije za financije Mato Lučić je naveo da je procijenjena vrijednost imovine blizu 12.500 konvertibilnih maraka, ali da bi njena cijena na tržištu bila daleko veća. Također, iz jednog stečajnog postupka privatne firme izdvojena je imovina koja bi mogla biti korisna učenicima tehničke škole za obuku. Radi se o nekakvim instrumentima za dijagnostiku kod popravke automobila, pa ćemo to na zahtjev tehničke škole proslijediti njima. Dosta je dobra oprema koja njima može koristiti u obrazovanju te vrste kadrova i to je dobra stvar. Iako je tržišna vrijednost obje vrste izuzetih stvari veća, te stvari nakon tri licitacije nisu mogle da se prodaju, te je uz takvo obrazloženje data saglasnost da budu ustupljene Crvenom krstu, odnosno tehničkoj školi. To se tripto je pokušano da se ta roba proda, međutim, jednostavno ta roba koja se oduzme u ovoj maloj sredini, teško je tu robu prodati jer ljudi se između sebe znaju, pa vjerojatno zato. Na prijedlog odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge, vlada je odobrila program utroška sredstava za dodjelu tekućeg transfera za javne fondove Fondu zdravstvenog osiguranja i to za nabavku traka za mjerenje nivoa šećera u krvi. Za ove namjene izdvojeno je 200.000 konvertibilnih maraka. Šef resornog odjeljenja Sabrija Čandić je napomenuo da se u razgovorima sa članovima Udruženja dijabetičara Brčko distrikta došlo do zaključka da su sredstva koja se inače izdvajaju za tu svrhu postala nedovoljna, te da bi trebalo da u buduće veći iznos bude planiran u budžetu. I imali smo jednu diskusiju na kojoj smo pokušali da se usaglasimo kako da ljude koji boluju od dijabetesa tipa 1 sponzorišemo, odnosno da im omogućimo mogućnost kupovine senzora za aparate gdje se na jedan atraumatski način konstantno prati glikemija u krvi, odnosno koncentracija šećera u krvi. To je ovako jedan projekat koji je za naredni budžet predviđen. Također usvojen je i program utroška sredstava za liječenje van distrikta pacijenata koji boluju od rijetkih i specifičnih bolesti. U nastavku redovne sjednice primljena je k znanju i informacija o postupcima javnih nabavki u periodu januar-mart ove godine. Informacije kažu da smo u prvom tromjesečju ove godine imali potpisani ugovor, odnosno okvirni sporazuma u vrijednosti negdje oko 6.600.000 konvertibilnih maraka. Ako posmatramo to uporedo sa periodom, odnosno prvim tromjesečjem 2018. godine, gdje je potpisan ugovor, odnosno okvirni sporazum o vrijednosti negdje u iznosu od 3.600.000 KM. Vlada je u nastavku 78. vanredne sjednice između ostalog usvojila prijedlog odluke o odobravanju drugog dijela programa utroška sredstava tekućih grantova u 2019. godini u odjeljenju za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja. Prije mjesec dana građevinske mašine ušle su u korito rječice Blizne na lokaciji Brezika kod Brčkog, čime je počeo važan posao regulacije njenog korita. Iako je riječ o nešto većem potoku, Blizna je proteklih godina u vrijeme kišnih dana pravila velike probleme domaćinstvima u Breziku jer su bujice plavile zemljišta, a odroni prijetili kućama.
Građevinska sezona je u punom jeku, pa se prolaznici koje put nanese u prigradsko vrčansko naselje Brezik ovih dana suočavaju sa ovakvim prizorima. U koritu riječice blizine su građevinske mašine, radi se na regulaciji njenog toka, za što je u prošlogodišnjem budžetu distrikta izdvojeno oko 600.000 maraka. Izvođači su skoro uvedeni, znači prije mjesec dana, i oni počinju sad sa izvođenjem tih radova. Mi očekujemo kada se ti radovi završe da ćemo imati manje poplave, da ćemo bolji otok oborinskih voda smanjiti, da nećemo imati eroziju koju smo imali u donjem dijelu koji je izlazio iz dijela Brezika prema potoku Blizna, i da ćemo iza toga riješiti jedan veoma bitan kolektor fekalne kanalizacije koji se kreće iz područja od Grčice pored korita i koji ide u Savu. Jednim potezom riješit će se dva velika problema, zaštititi oranice i domaćinstvo od poplave, ali i riješiti odvod fekalnih voda, zbog čega su odahnuli i mještani Brezika. Hvala svim onim koji su razumjeli naše potrebe. Ovi radovi koji se rade sad idu prema dole u ušću u Savu, ka, što kaže, a nastavak dalje radova ide uzvodno gore ka gornjem Breziku. Nadamo se da iduće godine će biti smeće riješeno, što velike muke mučimo Donji Brezik, Ilička i Grčica. Radovi planirani ovim projektom, vezani za regulaciju korita riječice blizine, bit će završeni do kraja godine, no posla ima još, kažu, u Odjeljenju za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Iza toga, znači, potrebno je planirati sredstva koja će, znači, od mosta pa uzvodno dalje ići kroz tok blizne, kako bi se riješio ovaj gornji tok. Tu postoji mogućnost da dobijemo sredstva Svjetske banke, a i u budžetu ćemo nastaviti planirati kako bismo i taj dio korita blizne riješili. Za ovaj zahvat trebalo bi obezbijediti oko 500.000 maraka, što s obzirom na ozbiljnost problema i nije veliki novac. Pored regulacije riječnog toka blizine završava se i regulacija korita rijeke Tinje, a uporedo s tim radi se još jedan posao. Imamo još regulaciju korita Brke, gdje je kroz grad, znači, vrši se regulacija. Taj projekat je počeo i prošle godine i on je u fazi izgradnje i sada. Za ove poslove bilo je neophodno izdvojiti oko 2 miliona maraka, kaže Gajić. Ističe da se svake godine oko 250.000 maraka troši na čišćenje lateralnih kanala, čija zapušenost je, između ostalog, i bila jedan od uzroka velikih poplava 2014. Svijest građana se promijenila, manje je otpada u kanalima, ali se ove ružne navike još nismo oslobodili u potpunosti. Supervizor za Brčko Michael Skelnan izjavio je nakon svoje ovo sedmične dvodnevne posjete distriktu Brčko da su u nekoliko posljednjih godina lokalni političari, kako je rekao, nažalost zaboravili da javni interes mora biti na prvom mjestu. Pojašnjavajući taj problem, on je dodao da je najveća obaveza svih javnih zvaničnika, bilo da su oni izabrani funkcioneri, bilo državni službenici, da obezbijede efikasno i uspješno funkcionisanje institucija u distriktu koje su u službi građanima. Tom prilikom sa predstavnicima nekoliko političkih stranaka on je razgovarao o sveukupnoj situaciji u Brčkom te o potrebi postojanja jedinstva u ponovnom pozicioniranju Brčkog kao uspješnog modela. Fiskalizacija u Brčko distriktu bit će završena ovog mjeseca i to je značajan korak u postavljanju temelja za bolju budućnost i borbu protiv sve češćeg mišljenja da jedino emigracija može obezbijediti sigurnu i prosperitetnu budućnost, izjavio je Skenlan nakon sastanka sa direktorom Direkcije za financije Matom Lučićem. Na kraju posjete supervizor je obišao lokaciju mosta Brčko Gunja kako bi na licu mjesta vidio u kakvom je stanju ovaj objekat. U nastavku je ovo i ostalo agencijskih vijesti sa širih BH prostora i iz regiona. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović izjavio je danas u Mostaru da vlast na nivou Bosne i Hercegovine neće biti formirana do kongresa SDA 14. septembra. Sve preduslove za formiranje savjeta ministara imamo punih 5 mjeseci, ali od toga neće ništa biti do 14. septembra kada se održava kongres. SDA će nakon toga govoriti transparentnije o vlasti, rekao je Čović na konferenciji za novinare nakon sjednice stranačkog predsjedništva. On je istakao da je za formiranje vlasti na nivou Federacije Bosne i Hercegovine sve spremno i da je izborni zakon jedini uslov HDZ-a Bosne i Hercegovine.
Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da ukoliko je SDS napravio novu većinu i misli da može da formira savjet ministara, to tumači na način da su se oni odmah dogovorili sa SDA o slanju godišnjeg nacionalnog programa i aktiviranju akcionog plana za članstvo u NATO-u. Ovo neću reći kao predsjednik Republike, ali reći ću kao potpredsjednik SNSD-a. Super, ako ljudi iz SDA kažu da je to uslov uslova i da će se samo po tim uslovima formirati vlast, dakle SDS je prihvatio da je to uslov uslova i da na taj način bude formirana vlast. Super, čekamo ih, istakla je Cvijanovićeva. Policija u Srbiji uhapsila je ženu iz Šapca zbog sumnje da je posredstvom društvene mreže Twitter uputila prijetnje djeci predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, saopšteno iz MUP-a Srbije. Žena čiji su inicijali AJA, stara 49 godina, uhapšena je zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično djelo ugrožavanje sigurnosti. Prema nalogu posebnog odjeljenja za visokotehnološki kriminal Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, osumnjičenoj će biti određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedena nadležnom tužiocu. Korisnik pod nadimkom Aleksandrizam uputio je posredstvom Twittera porodici predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, njegovoj djeci Milici i Danilu jezive poruke i prijetnje da će biti ubijeni i silovani. Udruženje porodica ubijenih i kidnapovanih na Kosovu i Metohiji apelovalo je danas na državnike Srbije da od predstavnika Evropske unije zatraže da zabrane političko djelovanje bivšem komandantu terorističke OVK Ramušu Haradinaju. Udruženje je navelo da je nezamislivo i nepravedno da Haradinaj obavlja bilo koju političku dužnost, te da je njegovo djelovanje prije svega političko, pogubno po mir i stabilnost u regionu. Oni koji hoće mir, stabilnost, slobodu, prosperitet, ne mogu i ne smiju podržati ulogu pregovarača jednom takvom teroristi i zločincu kao što je Haradinaj, navodi se u saopštenju. Premijer Srbije Ana Brnabić rekla je da će Srbija sve znanje koje ima u oblasti digitalizacije i tehnologija da prenese Republici Srpskoj, te da je u okviru toga i pomoć da se u Srpskoj uvede 500 digitalnih učionica. Sve ono što smo vidjeli da funkcioniše u Srbiji u posljednje 2 do 3 godine, želimo da damo kao znanje i podršku Republici Srpskoj, rekla je Brnabićeva nakon sastanka u vladi Srbije u Beogradu sa predsjednikom Republike Srpske Željkom Cvijanović. Ona je rekla da saradnja između Republike Srpske i Srbije ne bi trebalo da bude više samo infrastrukturna, nego bi trebalo da to pređe i u domen znanja i svega onoga što je Srbija uvela kao inovaciju. Policijska uprava Bijeljina upozorila je danas građane na pojavu lažnih nagradnih igara na društvenim mrežama. U saopštenju se navodi da je cilj kreiranja lažnih nagradnih igara da se na prevarni način pribave lični podaci građana, kojima se savjetuje da ne šalju fotografije svojih ličnih dokumenata i druge lične podatke posredstvom društvenih mreža ili elektronske pošte. Prema saznanjima policije, među lažnim nagradnim igrama aktuelna je ona u kojoj se koristi trgovačko ime i logo firme Bingo. Osim toga, mnoštvo i drugih lažnih nagradnih igara u kojima se koriste imena drugih privrednih društava i brendova kao što su Tropik, Maglić namještaj, Unikredit banka, Gazprom Bosne i Hercegovine, Banja Vrućica i Robot. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Ponovo smo na prostorima distrikta. Pitanje kanalizacije u većem dijelu Brčanske mjesne zajednice Ograđenovac nikad nije riješeno, a problemi koje građani imaju zbog toga najviše do izražaja dolaze baš u ovim ljetnim danima. Umjesto u kanalizacioni sistem, otpadne vode slivaju se u potok koji protiče kroz središte ovog naselja, odakle se šire neprijatni mirisi, a postoji i velika opasnost od izbijanja zaraze. Ovaj potok sakuplja kanalizacione otpadne vode pune fekalija iz nekoliko naselja južnog dijela distrikta i sve to pronosi kroz središte naselja Ograđenovac. Nepodnošljiv smrad i izvor zaraze na ulici ljudima ispod prozora u njihovim dvorištima. U taj potok idu kanalizacione mreže, jedan dio čanda, veći dio prutača, jedan dio rahića i jedan dio Ograđenovca. I sve to se završava, što ste mogli vidjeti na snimku, u dvorištu Jusufovi Safera. Na pitanje šta treba da se uradi da bi problem bio riješen i zašto se ne radi, mještani kažu da i oni ne znaju, jer postoje i potrebne dozvole i značajan dio novca. Inspektor za komunalne je naredio da se radi brzo, međutim ja sam dobio odgovor od vlade, odjeljenja za komunalne poslove, da će u što kraćem roku da se radi, da se vrše neophodne aktivnosti na izradi projektne dokumentacije i realizaciju ovog projekta. Kad će da dođe, vjerujte, nije do mene.
Slično je i nama odgovoreno u nadležnim vladinim službama. Neke aktivnosti su u toku, kažu, međutim problematika nije jednostavna. Biće realizovan kompletan projekat kanalizacije za cijelo ovo naselje. Međutim, dodaju nadležni, procedure i javnih nabavki i neke druge koje su nezaobilazne nisu jednostavne, pa je javne poslove teško uskladiti sa željama i potrebama građana. Stoga ih mole za razumijevanje i strpljenje. A što se tiče mještana, oni zaista imaju problema. Ja više ne mogu ovdje ni da živim, ni da se, uopšte nemam načina života na ovom mjestu sa ovakvim, sa ovakvim stanjem. Ovdje je smrad nepodnošljiv, ne smije se otvoriti prozor, ne smije mi unučar doći, ne smije ništa. U vrijeme padavina, kažu, uvijek krene neko klizište koje najčešće zatrpa dio potoka i tako pregradi tok otpadnih voda koje se onda šire po privatnim dvorištima. To mi je do same štale došlo, to je 50 centi do štale. U štali ima krava, tamo stoji i dan stoji. Još uvijek oni su dolazili iz opštine, navodno gledali su, kaže trebali, prvi to još kažu prvenstvo, bilo bi prvenstvo da urade, prvo to. Dolazili 2-3 puta, dolazili su iz vodovoda isto i oni su isto pregledali. I on kaže stvarno je ugroženo i treba da se radi. Još i danas dan niko ništa, a i danas dan ide, pomalo ide. Problem ograđenog čana je i u tome što svi oni koji dođu da ovdje nešto rade, usput prave i nove probleme. Primjera radi, materijal prilikom privremenog čišćenja potoka odlaže se na privatne parcele, dok je Bajri Ramiću pokidana privatna kanalizaciona instalacija. Svako pomalo zagorčava život, šale se u muci stanovnici Ograđenovca, tek toliko valjda da se imamo čime baviti, kažu. U Bričkom su danas održane 9. po redu BH Telekom sportske igre mladih. Kao i ranijih godina, Brčko distrikt je jedan od gradova domaćina ove manifestacije koja pruža djeci i mladima mogućnost da učestvuju u besplatnim sportskim aktivnostima, a cilj je da se promovišu olimpijska načela i sport. Ove godine sportske igre mladih se održavaju u 37 bosansko-hercegovačkih gradova. Sportske igre mladih koje se održavaju u gradovima širom Bosne i Hercegovine postale su tradicionalna manifestacija i u Brčko distriktu. Po 9. put brčanski mališani su imali priliku da se takmiče u više sportskih disciplina, fudbalu, odbojci, rukometu i košarci. Ono što je bitno napomenuti jeste da danas svi oni koji pobjede u Brčkom imaće priliku da učestvuju na velikom finalnom takmičenju igara u Sarajevu koje će se održati od 3. do 7. augusta ove godine, gdje će mališani imati priliku da se druže sa djevojčicama i dječacima iz ostalih 37 BH gradova. Prema riječima koordinatora sportskih igara u Brčkom Boška Vukadinovića, ova manifestacija je prilika da se promoviše sport i mladi sportisti iz Brčko distrikta, ali i da se kroz sport povezuju djeca iz cijele Bosne i Hercegovine. Fudbal, košarka, odbojka, rukomet su samo neki od sportova u kojima dječaci i djevojčice mogu da se takmiče u dvije starosne kategorije, u muškoj i ženskoj konkurenciji, a one najuspješnije ekipe će predstavljati naš grad na finalnom takmičenju u Sarajevu koji se održava u augustu mjesecu i siguran sam evo da ćemo napraviti zapažene rezultate i na pravi način i djeca iz Brčkog da osvjetljaju obraz i sportskih klubova i sportskih radnika koji radi sa njima ovdje u Brčkom. Ove kao i ranijih godina vlada Brčko distrikta podržala je ovu sportsku manifestaciju, a na mladim ambasadorima sporta je da opravdaju povjerenje koje su dobili. Ono što meni ostaje jeste da se zahvalim svima onima koji su pomogli održavanju sportskih igara mladih u Brčkom, prije svega vladi Brčkog distrikta i gradonačelniku gospodinu Siniši Miliću. Ima veliki značaj i predstavlja druženje i upoznavanje novih prijatelja, sklapanje novih prijateljstava. Pa nadamo se najboljim rezultatom kao i prošle godine. Sportske igre mladih se pored Bosne i Hercegovine održavaju već 23 godine u Hrvatskoj te 6 godina u Srbiji.
vlada Brčko distrikta usvojila više odluka o odobravanju budžetskih sredstava za razne namjene. Regulacija korita Blizne na lokaciji Donjeg Brezika u Brčkom privodi se kraju. Javni interes mora biti na prvom mjestu, upozorio supervizor za Brčko Michael Scanlan prilikom posljednje redovne posjete distriktu. Ovim smo stigli do samog kraja ovog posljednjeg ovosedmičnog objektiva. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Dobro večer, poštovani gledaoci. I ovog 26. julskog dana u prvom dijelu dana bilo je dužih perioda sunčanog vremena. Ipak u popodnevnim časovima naši predjeli su bili izloženi prostranom ciklonu polja niskog vazdušnog pritiska, koji je uslovljavao kratkotrajne pljuskove, ponegdje praćene grmljavinom i gradom. U toku noći centar ciklona će se izmještati istočnije iznad naših krajeva, pa je pred nama sunčano subotnje jutro. I danas smo bili pod uticajem tople vazdušne mase, koja je podigla temperaturu iznad 32. podeljka u najtoplijem dijelu dana. Nov talas vlažnog vazduha stiže već sutra uveče. Evo i prognoze vremena za vikend koji je pred nama. Prvog dana vikenda uglavnom pretežno sunčano vrijeme. Tokom poslijepodneva umjeren porast oblačnosti ponegdje u Bosni može usloviti lokalne pljuskove i grmljavinu. Duvaće uglavnom slab do umjeren vjetar jugozapadnog pravca. Jutarnje temperature vazduha kretaće se u intervalu od 16 do 20 i dnevne u najtoplijem dijelu dana u intervalu od 30. do 35. podeljka. Saopšteno je iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Uslijed očekivanih biometeoroloških prilika, osobama sa respiratornim oboljenjima se i dalje savjetuje izvjesna opreznost. Glavobolja, reumatski bolovi i malaksalost su mogući kod meteoropata. Toliko o vremenskim prilikama. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji i prijatan vikend.